الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا لينذر من كان حيًا ويحق القول على الكافرين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليمًا كثيرًا، وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين، رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: استعذ بالله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنصر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون، ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله واتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Neka su slava i hvala Allahu Dželešanuhu, stvoritelju uzvišenom, onome koji nas nejakim stvara, pa nam u mladosti našoj snagu daje, koju nam opet u starosti našoj oduzima, ne bi li nam na nama samima dokazao i pokazao da će sve na nebesima i na zemlji proći i da će na kraju ostati samo On, Allah, gospodar vječni i plemenit. Neka su mir, spas i blagoslov na njegovog posljednjeg poslanika i vjerovjesnika, njegovog miljenika među njima, Muhammeda, sina Allahovog, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, njegove prijatelje i njegove pomagače na putu širenja vjere Islama, i neka su mir i spas na sve vjernike sa istinom u srcu i djelu do dana sudnjega. Gospodar moj, raširi prsa moja, olakšaj zadatak moj, odriješi uzao sa jezika mog da bi razumjeli govor moj. Amin. Poštovana braćo, cijenjene majke i sestre, ispričat ću vam jedan slučaj jednog Bošnjaka, muslimana, ovdje iz Beča, s kojim sam imao priliku da razgovaram negdje sredinom decembra, ne spominjući dakle njegov identitet. Njegova priča ide ovako. On se i rodio ovdje u ovom gradu, odrastao, bio je, tako reći, ono što vidimo dunjalučkim očima, i dobar musliman, pobožan, klanjao, oženio se, hajli suprugom, dobili su dijete, imao lijep posao, zarađivao dobro, ali kako to obično biva i kako je Božji zakon na zemlji da vjernike iskušava, sa 4 godine njegovo dijete se razbolilo, koje je nedugo nakon toga i preselilo. Nakon tog velikog iskušenja, a za čovjeka, za roditelja na ovome svijetu, kako je to i Resulullah alejhiselam govorio, nema većeg iskušenja od gubitka djeteta, pa srazmjerno tom gubitku Allah Dželešanuhu dakle uvećava, kako to poslanik alejhiselam kaže, onome ko se
na gubitku djeteta strpi i kaže Allahovi smo i njemu se vraćamo, Allah Dželešanu mu obećava džennet kao nagradu za to veliko iskušenje nakon kojeg čovjek nije podlegao. Nažalost, onda su nastali problemi u porodici ovog čovjeka, najprije sa suprugom koja je nakon toga pala u depresiju, pa se nakon, kako to kod nas obično biva i kako mi to često puta kažemo da nevolja nikad ne dolazi sama, ona se nakon toga razvela od njega, taj čovjek je također pao u depresiju i kaže da je nakon nekog vremena ostavio i namaz, tako reći, one dijelove vjere koje je praktikovao. Tražio je u međuvremenu pomoć kod određenih ljudi, počevši od svojih roditelja, od njenih roditelja, svojih prijatelja i tako dalje, i kaže da se u veliki broj tih ljudi razočarao misleći da će mu dati ili pomoći više od onoga nego što je on očekivao i nadao se. Razgovarao sam s njim nekih sat vremena, ostali smo zajedno, ali sam stekao dojam kada je otišao od mene da mu nešto, Bog zna, nisam ni pomogao. Ne mogu mu ni pomoći s te strane, njegov gubitak niko od nas ne može nadoknaditi. Pokušao sam mu neke stvari objasniti kroz Kur'an i hadis Allahovog poslanika alejhi selam, ali me taj njegov slučaj zorno podsjetio na jednu kur'ansku suru koja nosi tako divne pouke i poruke za nas, braćo i sestre. Ovo je bilo njegovo iskušenje i iskušenje koje traje i dalje u njegovom životu, ali nema čovjeka da nema, neko nije iskušan s te strane, ali jeste s druge, nema nikoga od nas da je u potpunosti rahat. I zato, braćo i sestre, kada vidimo nekoga za koga mislimo da mu lijepo ide u životu, da mu život izgleda bolje nego što izgleda naš, ni sa kim se, braćo i sestre, ne bismo trebali zamijeniti. Ne bi ni sa kim se trebali rado zamijeniti, jer šta mi znamo šta je u njegovoj glavi, šta je u njegovim prsima, iskušenja koja imamo i podnosimo, kažemo alhamdulillah pa se sa njima možemo nositi, možda sa iskušenjem koje taj čovjek ima ne bismo se mogli nositi, pa bismo možda završili kao ovaj mladić koji ima nekih 30 godina sa početka ove priče. Kur'anska sura Ankebut ili u prijevodu pauk, dakle svi znamo šta je pauk, životinja, insekt, Allah Dželešanu je čitavu jednu kur'ansku suru naslovio sa nazivom pauk ili Ankebut na arapskom. Sura koja obiluje sa tako mnogo poruka za nas, braćo i sestre, pa me ova priča podsjetila na to i nekoliko savjeta iz ove kur'anske sure hoću da danas podijelim ovdje sa vama. Ova kur'anska sura počinje upravo jednim Božijim zakonom na zemlji kojeg je Allah Dželešanuhu uspostavio i koji se do sudnjeg dana neće promijeniti. Estaizu billah alif lamim ahasiba nasu an yutraku an yakulu amanna wa hum la yuftanun. Kaže Allah, zar misle ljudi, zar čovjek misli da će, ako kaže ja vjerujem, da će biti ostavljen na miru i da ga mi nećemo iskušavati? Zar misli čovjek ako kaže ja sam vjernik, ja vjerujem, da nakon toga neće biti doveden u iskušenje? Hoće. I to je taj zakon sa kojim Allah Dželešanuhu počinje ovu kur'ansku suru. Pa mi znamo, sjećamo se iz nekih drugih hutbi ili predavanja kako je poslanik alejhi selam nas podučavao da što je stepen imana kod čovjeka veći, da će se povećavati i njegova iskušenja. Najbolje bi za nas bilo i idealno bi bilo, braćo i sestre, ako sam vjernik, ako klanjam, postim, obavljam ono što je do mene, izvršavam Allahove Dželešanuhu naredbe, najbolje bi bilo da nas, tako reći, Allah Dželešanuhu ostavi na miru, odnosno da nas ne iskušava,
jer ćemo tada, ako nam je lijepo, u vjeri smo, klanjamo, postimo, obavljamo svoje, nemamo iskušenja, još ćemo to bolje obavljati, jel tako? Ništa nas ne smeta, pa ćemo još biti vrijedniji u svome namazu, u svome zekijatu, u svojoj sadaci itd. Ali kaže Allah Dželešanu u nastavku u drugom ajetu ove sure, mi smo, kaže, iskušavali i one prije njih. I one prije nas, braćo i sestre, Allah je dovodio u iskušenje. Pa onda se nižu kuranski ajeti ove sure koji govore o iskušenjima Ibrahima alejhiselamu. Šta su naša iskušenja u poređenju sa njegovom? Šta je bilo koje naše iskušenje u poređenju sa njim kada njegov narod kaže uktuluhu alharriku, ubijte ga ili nabacite u vatru, pa da je Allah Želešanu u te vatre spasio. Šta je naše iskušenje u odnosu na to? Pa se nižu dalje kuranski ajeti, pa Allah Želešanu spomenu Nuha alaih salama i interesantno govori na mnogo mjesta o njemu, ali ovo je jedina sura gdje je Allah Dželešanu spomenuo, jedino u suri Ankebut je spomenuo da je davno Islam među svojim narodom širio 1050 godina, 950 godina. Šta je bilo koje naše iskušenje sa 950 godina njegovog iskušenja? Pa dalje niže Allahove poslanike, odnosno niže nam Allah Dželešanu one koji su u stvari i najveća iskušenja prošli, a svi bili bolji i veći vjernici od nas. Bili Allahovi poslanici, bili odabranici. Da nam Allah Dželešanu kaže i poruči da je svako naše iskušenje u odnosu na njih malo, makoliko se nama činilo veliko. Ovaj mladić koji je izgubio dijete pa izgubio brak, misli da nema većeg iskušenja od njegovog. Za njega i nema. Ali je bilo i Allah spominje ta veća iskušenja. Svojih robova koji su ta iskušenja podnijeli na najbolji mogući način. A zbog čega? Kako kaže, dakle, u ovom drugom ajetu, a u iskušenja smo dovodili i one prije njih. Zbog čega? Odgovor u nastavku istog ajeta slijedi, kaže da bi Allah ukazao na one koji istinu govore i na one koji lažu. Da bi Allah ukazao na one koji istinu govore i na one koji lažu. Bukvalno tako, braće i sestre, stoji u kuranskom ajetu. Jer lako je kazati ja sam vjernik. Ja podnosim iskušenje. Mogao bi podnijeti iskušenje. Vidi njega kako je pao na tom ispitu, da je to mene potrefilo, bolje bi postupio. Ostao bi pribraniji, sjetio bi se Allah, održala bi me vjera i tako dalje i tako dalje. To je sve, braćo i sestre, lako kazati. Ali kaže Allah da bi ukazao na one koji istinu govore i na one koji lažu. Jer, braćo i sestre, zamislimo da nema nikakvih iskušenja. Da nas je Allah odredio kao vjernike na zemlji, neke odabrao kao vjernike, neke kao nevjernike i da nije dao nikakva iskušenja. Da nema ništa. Evo, zamislimo taj prizor. Pa kakav bi onda, koja bi razlika onda bila u stepenu, u džennetu, a i tamo imaju stepeni, dakle, u džennetu, neće svako i koji svi uđu u džennet, neće biti na istom stepenu. Neko će dobiti ljepši dio dženneta, neko manje lije, ali je svaki njegov dio lije, ali neko će imati bolji. Pa da nema tih iskušenja, recimo, koja bi razlika bila između tebe i recimo Ebu Bekra u položaju u džennetu, dobili biste isti, a on je sigurno bio na većem stepenu imana od svih nas zajedno. Da bi Allah ukazao na one koji istinu govore i na one koji lažu. Pa da se pokaže ko je za dženneta, ko je za džehennem.
sve kroz ta iskušenja koja nas zadese u životu na ovome svijetu. Znate, kako kaže Allah Dželešanu u nastavku ove sure u 11. ajetu, kaže: Allah dobro zna one koji istinu govore, one koji vjeruju, i dobro zna one koji se pretvaraju, koji su munafici. Po ovom kuranskom ajetu, braćo i sestre, bilo bi sasvim dovoljno da na sudnjem danu, da nas Allah ovdje poštedi svih iskušenja, i da nam na sudnjem danu samo dođe i kaže: slušaj, ja znam, a Allah sve zna, i ono što smo kazali, i ono što smo zamislili, i ono što smo u duši svojoj sakrili. Bilo bi sasvim dovoljno da Allah Dželešanu kaže: slušaj, ja znam da sam tebe tada i tada stavio na to i to iskušenje da bi ti dobro ga podnio, ili da bi ti na njemu pao, da se ne bi strpio, i tako dalje i tako dalje. Moglo bi i tako, jer Allah istinu govori i zna sve ono. Ali iz svoje mudrosti i svoje pravednosti hoće dragi Bog Dželešanu da nas na ovome svijetu na vlastitom primjeru uvjeri je li govorimo istinu ili lažemo, kako to kaže u ovom drugom kuranskom ajetu. Znate, braćo i sestre, lijepo je kad nas neko uvjeri u nešto, kad nam nešto kaže, kada nas argumentima uvjeri u nešto. Pa nekad nekome povjerujemo, nekad ostane mala doza sumnje kod nas, ali nema nikakve sumnje onda kad se mi na vlastitom primjeru nešto uvjerimo. Kada mi vlastitim očima vidimo i kada se na svome primjeru uvjerimo i kada doživimo, iskusimo određenu situaciju, tada najbolje vjerujemo u to. E to ćemo, braćo i sestre, dobiti na sudnjem danu, svaki od nas pojedinačno, jer će nam Allah Dželešanu predočiti sva ona naša iskušenja koja smo imali u životu na ovom svijetu, pa da sami svojim djelom koje smo počinili u datoj situaciji na ovom svijetu, da posvjedočimo jesmo li govorili istinu ili smo lagali kada smo kazali mi vjerujemo i iskušenja strpljivo podnosimo na ovom svijetu. I dvije važne poruke koje šalje ova sura, molim vas da ih upamtite i ponesete sa sobom odavde. Zbog čega ankebut ili pauk, naziv ove sure? Dvije važne stvari, braćo i sestre. Paukova mreža ili njegova, ona mreža koju vidite, paučina koju pometete iz nekog ćoška, to je u stvari njegova kuća. On sebi isplete u tu mrežu, hvata sebi hranu, u toj mreži živi, to je njegova kuća, i jedin on može po njoj da voda, da je ne rasplete i pokvari. To je Allah Dželešanu dao kao primjer. Ali Allah Dželešanu u Kur'anu Kerimu kaže: paukova kuća doista je, kaže, najslabija kuća. Samo puhnete, odnese. Dvije važne stvari, braćo i sestre. Prva, iskušenja ili nevolje u životu na ovome svijetu nekad se nižu jedna za drugom. Nekad mislimo da iskušenja nikada neće prestati. Pogodi nas jedan belaj, nismo se od njega oporavili, eto drugog, kao kod ovog mladića. Nije bilo dovoljno što mu je preselilo dijete, dobio je poslije toga i razvod braka i možda poslije toga nalizao još određen broj drugih problema. Često je tako sa svima nama u životu. Nevolje i iskušenja nižu se i isprepliću jedna sa drugima, kao što je upravo ta paukova mreža isprepletena i te niti, i mislimo da nikada prestati neće. Onaj koji bude, to je prva lekcija iz ove sure, onaj koji bude uzeo Allaha Dželešanu za pomagača i koji bude od Allaha Dželešanu zatražio pomoć u svojim iskušenjima, sva ta iskušenja, makoliko ih bilo, braćo i sestre, na kraju će izgledati slaba poput paukove mreže i Allah Dželešanu će ih od nas ukloniti jer je jedini kadar da to uči. A druga poruka i pouka jeste, kako to Allah kaže u kuranskom ajetu, čiji sam samo zadnji dio ovdje citirao, kaže Allah Dželešanu: oni koji pomagača traže mimo Allaha u iskušenjima,
slični su, kaže, pauku koji isplete kuću, a paukova kuća doista je najslabija samo kad bi oni znali. Često puta mi kao ovaj mladić u ovoj priči, braće i sestre, vidite šta je kazao, da se okrenuo raznim ljudima od kojih je tražio pomoć i koji su ga često puta razočarali, nisu bili onakvi kakvim se činilo, ali je izredao sviju, tražio pomoć od jednog do drugog, dok nije izredao sve za koje je mislio da mu mogu pomoći, pa mu na kraju nisu pomogli, a on je ostavio Allaha, Dželešanu, u stvari ostavljajući svoj namaz, udaljio se od vjere i na kraju opet nije riješio svoje probleme. Znate, paukova kuća, braćo i sestre, nije najslabija zato što vam one niti izgledaju slabo. Nauka je nedavno dokazala, upamtite taj podatak, ona paukova nit koja je tanka kao hiljaditi dio milimetra, kažu da je 5 puta jača od iste niti koja bi bila tako tanka proizvedena od čelika. Čelik je za nas jedan od najtvrđih materijala koji se koristi u građevinarstvu. Paukova nit je, kaže, 5 puta čvršća od iste takve niti, te debljine koja bi bila proizvedena od čelika. I njegova kuća uopšte nije slaba s te strane, jer vidite kako je jaka ta nit. Ona je slaba iz jednog drugog razloga. Kažu kada, dakle, dokazano je naučno, kada pauk, dakle, sa svojom, dakle, ženkom ima odnos i kada je oplodi, ona ga, kaže, ubije, izbaci ga, dakle, pojede ga ili ga izbaci iz kuće, a kaže kad se rode ta djeca, dakle, mali pauci, kad odrastu, oni to isto, kaže, naprave sa svojom majkom. Dakle, ubiju je, pojedu, istjeraju je iz kuće i zbog toga je slaba paukova kuća. Kao što je slabo sve ono što tražimo od ljudi koji će nas često puta razočarati, a Allah Dželešanuhu ovu kuransku suru završava sa jednim jako optimističnim ajetom i kaže: a oni koji se budu radi nas borili, mi ćemo ih, kaže, putevima koji nama vode uputiti, a Allah je doista na strani onih koji dobra djela čine. Ovo je, braćo i sestre, mekanska sura, objavljena prije nego što je bila objavljen poziv na džihad ili borbu oružjem. Dakle, objavljena je u Mekki, što znači oni koji se budu radi nas borili, s kim? Tada nije bilo neprijatelja i poziva na borbu, to jeste koji se budu borili sa samima sobom, koji se budu u iskušenjima strpili, jer je to naša najveća borba na ovom svijetu. Allah kaže: uputit ćemo ih putevima koji nama vode, a Allah je na strani onih koji dobra djela čine. Onaj s kime bude Allah, sva njegova iskušenja su poput paukove mreže slava, a onaj ko bude tražio drugog mimo Allaha, može doživjeti sudbinu onog pauka ili one ženke koja je ubila svog pauka, a često puta se na vlastitom primjeru osvjedočimo da su ljudi takvi. Molim Allaha Dželešanu da nam on bude dovoljan zaštitnik i da bude uvijek sa nama. Gospodaru naš, učini ovo mjesto sigurnim, mirnim i blagoslovenim kao i ostala mjesta gdje žive muslimani. Plemeniti Allah, učini naše poslove dobrim, nemoj učiniti lošim i nemoj dopustiti da nas zbog grijeha naših predvode oni koji te se ne boje i koji su zalutali. Gospodaru naš, podari nam znanje pa da ti robujemo i pokorni budemo, a utječemo ti se od znanja od kog koristi nema, od srca koje nije skrušeno, od dove i molbe koja se ne uslišava, od nezasitije duše i zajedno sve 4 ove stvari. Gospodaru naš, budi milostiv roditeljima našim, oni su nas u djetinjstvu njegovali, pomozi one koji se neumorno bore da tvoja riječ bude gornja i uzvišena, a nevjernička donja i ponižena. Podari nam ljubomoru prema vjeri našoj, mi ti vjeru iskreno ispovjedamo, vjeru Ibrahimu i vjeru predata naših, a Ibrahim nije bio nevjernik. Neka su mir, spas i blagoslov na sve vjerovjesnike, poslanike i šehide, a neka su prokleti šeitan i oni koji s njim rade, slavne neka Allah, Allah je najveći. Elai naksar al kelam, vablevan izam, kelam Allah il veliki l'aziz il alam, kema kala Allah tabaraka wa ta'ala fi nazmi il kelam, wa iza kuri al Qur'an fa stemi'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim, bismillahir-rahmanir-rahim, inna d-dina inda Allah il-islam.